vrhunskih dizajnera i projektanata. Potpomognut najmodernijom robotiziranom tehnologijom za proizvodnju namještaja. Za vas kreira i proizvodi visoko kvalitetni kupovnički namještaj Framini. Dizajn, quality, Framini. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo: nove kišne padavine dovele do pojave novih klizišta. U decembru 2014. na području Tuzlanskog kantona smanjen broj nezaposlenih. Zašto se uvozi pšenica u Bosnu i Hercegovinu? Konačni rezultati o ukupnom broju stanovnika u Bosni i Hercegovini bit će objavljeni do sredine ove godine. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. Kada vam imunitet slabi, laka ste meta za viruse i bakterije. One male, svakodnevne i one ozbiljnije. Ojačajte imunitet na vrijeme. Izaberite Royal Jelly, najbolji štit za vaš imunni sistem. Royal Jelly, kapsula puna zdravlja. Dobroveče, cijenjeni gledatelji, pratite centralnu informativnu emisiju televizije Slon Ekstra, Crno i bijelo. Vodostajne brane i hidroakumulacije Modrac prema posljednjim dostupnim podacima od prije nekoliko trenutaka iznosio je 199,37 metara nadmorske visine. Tačka preljeva je 200 metara nadmorske visine. Ispust kroz temeljne otvore iznosi 38,40 metara kubnih u sekundi. Kako je za radio televiziju Slon potvrdio Enver Ćosićkić, direktor javnog preduzeća Spreča DD Tuzla, u čijoj nadležnosti je upravljanje branom, stanje nije alarmantno i nema razloga za paniku. A nove kišne padavine dovele su do pojave novih klizišta. Klizište u naselju Badre u Tuzli ponovno ugrožava dva stambena objekta. Iako je stanovništvo iseljeno još u majskim poplavama i kuće su prazne u toku noći, ljudi u strahu za svoje domove dolaze i preko dana. Kantonalna uprava civilne zaštite Tuzla sačinila je u toku dana vanredni izvještaj o stanju na terenu u Tuzlanskom kantonu s obzirom na nove vremenske neprilike. Naime, kiša pada u kontinuitetu već drugi dan, a svaka kap više nelagoda je za građane Tuzlanskog kantona, naročito u naseljima koja su u maju prošle godine imala poplave i klizišta. U mjesecu decembru mi smo zabilježili 7 klizišta, od toga je reaktivirano u stvari 6 starih klizišta. Da bi danas dobili izvještaj o 7 novih klizišta, znači da se stanje pogoršava, da imamo sve veći broj klizišta, nama su stigle informacije o klizištima u općini Kalesija, Sapna, Teočak, Tuzla i Srebrenik. Prema informacijama kojima raspolažemo, ugroženo je više stambenih objekata u svim ovim općinama i pojedine lokalne putne komunikacije. Evo i detaljnih podataka. U Tuzli je reaktivirano staro klizište na Badrama koje ugrožava dva stambena objekta. Na području Srebrenika reaktivirano je staro klizište u Suljendićima koje ugrožava više stambenih objekata. U Kalesiji je aktivirano klizište u Dubnici koje ugrožava jedan stambeni objekat i putnu komunikaciju u Hrasno Dubnica. Reaktivirano staro klizište u Kikačima ugrožava lokalni put. U Teočaku reaktivirano je staro klizište u mjesnoj zajednici Snježnica gdje je ugrožen jedan stambeni objekat. Reaktivirano staro klizište Centar Dolovi ugrožava više stambenih objekata, jer se klizište približilo svega nekoliko metara od kuće. U Sapni je reaktivirano klizište na lokalitetu Gaj. Reaktivirano staro klizište u mjesnoj zajednici Sapna ugrožava dva stambena objekta i jedan pomoćni objekat. Kada je u pitanju grad Tuzla, kao što smo rekli, ugrožena su dva stambena objekta, a prema informacijama iz civilne zaštite grada Tuzla, ugroženi objekti nalaze se na adresi Mirsada Fidahića na broju 80 i 82. Iako je rečeno da su ovi objekti ranije iseljeni, ljudi dolaze i obilaze svoje kuće u toku dana. Razlog pogoršane situacije ovoga puta ljudska ruka, tvrdi dio mještana. Mi smo na klizištu ovdje i klizište se počne pomjerati, zemlja se sliježe, mi odozgo gore u šumi imamo veliki bazen, gore u vrhu u šumi. I došli su naše komšije, ima jedno 10-12 godina, i sjeku, isjekli su šumu,
iskopali panjeve, napravili vrtove, zatrpali kanale koji su odvodili tu vodu i ta voda sad direktno ide nama na kuće, na moju, na moga komšije. Objektivom kamere zabilježili smo slijevanje vode niz ovu padinu. Kristina tvrdi da su komšije zakopale i kanale koji su dodatno iskopani nakon majskih poplava, pa se u cijeloj situaciji postavlja pitanje da li je ovo slučaj za policiju. Svake kiše mi strepimo, jer meni u majskim poplavama je 4 noći i 5 dana kroz kuću tukla voda. Pozivali su nas mještani i iz drugih dijelova ovog tuzlanskog naselja. Svi oni se boje. To je u majskim poplavama bilo, ali ono pomalo, nije skroz. A sad evo počinje ovo skroz, strah me, spava sa djecom. Mirsada Tahirović tvrdi da i njena kuća ima nova oštećenja. Zvala sam jutros ministarstvo, oni viču, kaže, mi smo vama odijelili i kaže, mogu vam samo smjestiti, kaže, na drugi smještaj, malo vremena i morate onda dalje. Gdje ćemo dalje? Geolozi su mišljenja da nisu svi objekti u krajnoj liniji ugroženi i da među stanovnicima ima i onih koji su, nakon majskih poplava, nezadovoljni materijalnom nakradom, pa koriste priliku za nove prijave. Osim toga, često se dešava da se prijavljuju stare pukotine na i onako loše građenim objektima. Sve to treba utvrditi, a iz civilne zaštite grada Tuzla redovno obilaze teren i savjetuju građanima da, ukoliko uoče pomjeranje tla, odmah napuste objekte. A nakon što je u petak predsjedništvo Stranke demokratske akcije potvrdilo prijedlog kantonalnog izvršnog odbora ove stranke da Bego Gutić bude mandatar za sastav vlade Tuzlanskog kantona, do kraja ove sedmice bit će mu dodijeljen mandat. No, da li će budući premijer moći da riješi nagomilane probleme na području Tuzlanskog kantona? Još uvijek su u toku dodatne provjere, u ovoj sedmici Tuzlanski kanton će sigurno dobiti premijera, istakao je Senad Alić, predsjedavajući Skupštine Tuzlanskog kantona. U okviru 15 dana od imenovanja budući premijer trebao bi obaviti razgovore sa koalicionim partnerima, dati prijedlog budućih ministara koji će ući u sastav vlade Tuzlanskog kantona. Treba predsjednik kantonalnog odbora zvanični razgovor obaviti još sa mandatarom vlade Begom Gutićem. Mi očekujemo da ćemo to riješiti u roku i da ćemo imati vladu u predviđenom roku. Obzirom da se Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji u Federaciji Bosne i Hercegovine susreće sa danas već nagomilanim problemima, treba snažnu vlast i hitna rješenja. Da li će dolaskom Bege Gutića broj nezaposlenih osoba na evidencijama Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona biti smanjen i šta će biti sa firmi sa većinskim državnim kapitalom kao i onih u vlasništvu vlade Tuzlanskog kantona? Stav stranke kantonalnog izvršnog odbora Stranke demokratske akcije, a evo i moj lični stav kao predsjednika Skupštine, jeste da Bego Gutić može odgovoriti ovim zadacima. Bego Gutić se već okušao u vlasti Tuzlanskog kantona kao ministar unutrašnjih poslova u periodu od 2010. do 2014. te je nakon pucanja koalicije između Stranke demokratske akcije i Socijaldemokratske partije smijenjen. Trenutno vrši dužnost načelnika policijske uprave Lukavac. Raspodjelu ministarskih fotelja u vladi Tuzlanskog kantona izvršili su koalicioni partneri i po svemu sudeći ići će u tom pravcu. Premijer i zamjenik premijera Tuzlanskog kantona, odnosno ministar financija, bit će iz Stranke demokratske akcije. Stranka demokratske akcije u ovoj raspodjeli dobila Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, prostornog uređenja, Ministarstvo financija, Ministarstvo za boračku i invalidsku zaštitu, industriju, energetiku i rudarstvo. DF je dobio Ministarstvo obrazovanja, Ministarstvo unutrašnjih poslova, obrt i poduzetništvo, rad, socijalnu politiku. Zbog koalicionog sporazuma na nivou države HDZ-u je dodijeljeno Ministarstvo pravosuđa i uprave, Narodnoj stranci Radom za boljitak, Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja i Bosansko-Hercegovačkoj patriotskoj stranci Ministarstvo zdravstva. Broj nezaposlenih osoba u Tuzlanskom kantonu krajem 2014. godine bio je manji za 159 osoba u odnosu na godinu ranije. Podaci su to službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. U ovoj ustanovi mišljenja su da su tome doprinijeli brojni programi zapošljavanja koje provodi kantonalna služba u saradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje. Još uvijek su aktuelna dva projekta zapošljavanja, prilika za sve i prvo radno iskustvo. Broj nezaposlenih osoba u Tuzlanskom kantonu u decembru 2014. godine je 98.797 osoba. Godinu dana ranije u ovom kantonu je bilo nezaposleno 159 osoba više. Kada je u pitanju broj zaposlenih osoba,
U 10. mjesecu 2013. bilo ih 80.290, a godinu dana poslije ta brojka je prešla 82.000. Evidentno je povećanje broja zaposlenih i smanjenje broja nezaposlenih, ističu u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Ovome su doprinijeli i brojni programi zapošljavanja, poput projekta Prvo radno iskustvo, za koji su zaključeni ugovori sa 222 osobe. Za priliku za sve program za koji ima najviše interesa, zato što podrazumijeva sve kategorije nezaposlenih, zaključeno je ugovora za 1447 osoba. Rekla sam za voucher 60, za sezonsko 95. Znači u prošloj godini za ove četiri mjere, odnosno četiri programa, zaposleno je 1824 osobe. Projekti Prvo radno iskustvo i Prilika za sve još uvijek su aktuelni. Provodi ih i financira Federalni zavod za zapošljavanje uz kantonalne službe za zapošljavanje. Za provedbu projekata u Tuzlanskom kantonu predviđena su sredstva od oko 4 milijuna maraka. Do sada je utrošen veći dio novca. Mi imamo potpisani ugovora za nekih 3 milijuna i 600-700. Imamo još zahtjeva koji su zaprimljeni u zadnjih mjesec dana koje treba obrađivati i pripremati, a ostalo je otvoreno i dalje da se poslodavci mogu javljati. Zavisno od sredstava Federalnog zavoda za zapošljavanje, u ovoj godini su predviđeni slični projekti zapošljavanja. U službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona ističu da do novih projekata oni imaju pune ruke posla, a koji se odnosi na rješavanje već pristiglih aplikacija za pomenute programe. Ostaje i nada da će projekata zapošljavanja biti sve više, kako bi se broj nezaposlenih smanjivao. Što se tiče proizvodnje pšenice, Bosna i Hercegovina zadovoljava samo 20% sa vlastitom proizvodnjom. To je ujedno i razlog zašto mlinarsko-pekarska industrija najčešće uvozi ovu sirovinu. Uvoz je iz susjednih zemalja, i to iz Srbije, Hrvatske i Mađarske. Domaću proizvodnju pšenice u Bosni i Hercegovini karakteriše nizak prinos. Prosječan prinos u našoj zemlji se kreće između 2 do 3 tone po hektaru, dok je u susjednim zemljama to puno više, te iznosi 6, 7 i više tona po hektaru. Klima, kvalitet zemljišta, slaba agrotehnika i neredovni poticaj za poljoprivredne proizvođače samo su neki od razloga zašto se u Bosnu i Hercegovinu pšenica uglavnom uvozi. Imamo mi dobrih površina, imamo i dobrih parcela, imamo prinosa i preko 5 i 6 tona po hektaru, ali su nažalost, to su male površine, u prosjek je veoma nizak i loše kvalitete. Andrić je mišljenja da su podaci koji kažu da se u Bosni i Hercegovini godišnje uvozi oko 200 miliona maraka vrijednosti merkantilnog žita, a sjemenog u vrijednosti od oko 20 miliona maraka tačni, te da sasvim sigurno utiču na proizvodnju pšenice, nakon čega diktiraju i uvoz. No dodaje da je potrebno i razumijevanje prema ovoj industriji, naročito ako uzmemo u obzir činjenicu i povećane kriterije potrošača. Mlinsko-pekarska industrija proizvodi brašno, koje je osnovna sirovina u pekarskoj industriji. Pekari proizvode proizvod, to su peciva i razne vrste kruha, koje mi, potrošači, konzumenti, na neki način tražimo. Tražimo kvalitetu i nisku cijenu. Bosna i Hercegovina izvozi određenu količinu pšenice, no Andrić ističe da su te količine jako male, skoro pa i zanemarive. Jesenja sjetva na području Tuzlanskog kantona realizovana je sa 97,69%. Najveće površine zasijane su pšenicom, 3719 hektara, što je za 172 hektara, odnosno 4,85% više u odnosu na prošlu godinu. Značajno je istaći da osim opšte ekonomske krize i visokih cijena repromaterijala, sjetva pšenice kao najvažnije strne kulture nešto je povećana u odnosu na prošlu godinu, čemu je doprinijela realizacija projekta Federalne direkcije robnih rezervi o sufinansiranju sjetve pšenice. Konačni rezultati o ukupnom broju stanovnika u Bosni i Hercegovini bit će objavljeni do sredine ove godine. Saopćeno je to iz Agencije za statistiku naše zemlje. Krajem 2014. godine završene su svi poslovi na unosu sirovih podataka u bazu podataka, a samim tim su i vanjski saradnici koji su radili u centralnom mjestu za unos i obradu podataka popisa završili svoj posao na ovom projektu. Šifriranje podataka je završeno, te u narednom periodu predstoji i faza kontrole svih unesenih šifri.
Na kraju smo emisije Crno i bijelo. Ostaje još samo da preporučimo e-mail redakcija@rtvslon.ba ukoliko imate prijedloge ili sugestije. Ostale sadržaje naći ćete na našem YouTube kanalu, Teletekstu, Facebook profilu i našem portalu rtvslon.ba. Sutra smo ponovno sa vama u isto vrijeme. Do gledanja.